Niška policija uhapsila je izvršnog direktora Udruženja privrednika i zanatlija Niša Blagoja Stanisavljevića zbog sumnje da je zloupotrebio položaj odgovornog lica i falsifikovao službene isprave. Policija sumnja da je Blagoje pre 3 godine zaključio ugovor o poslovno-tehničkoj saradnji sa odgovornim licem diskoteke Studio DO u Nišu Vesno Majković o davanju u zakup 500 kvadratnih metara prostora bez saglasnosti grada Niša kao vlasnika imovine. Policija je u saopštenju navela da je on prostor izdao po znatno nižoj ceni od one koju propisuje odluka o poslovnom prostoru grada Niša, čime je ostvario korist udruženju u iznosu od 5,5 miliona dinara i omogućio pravnom licu Studio da ostvari imovinsku korist u iznosu od 6,1 milion dinara. Policija također sumnja da je Blagoje zajedno sa Tatjanom M. i Milanom S. iz Niša kao članovima ispitne komisije Opšteg udruženja samostalnih privrednika i zanatlija Niša uneo neistinite podatke u registar izdatih uverenja majstorskih pisama za 2 lica iz Niša da su položili praksu, iako to nisu uradili.